spominje to, danas, tako, bije kuće. Na... Slika je dobra. Gdje si rano zove? Gdje si našo rano zove? Kako je sezona prošla što se tiče Rumunije? Sve to bilo smo mjesec od 9. mjesecu, 10. imamo dosta Korida, ali mi najavio sam u Bosni pred 5. Što se tiče Koride, kvote je vodi Rumunije. Rekao je ovako, dolazi mi do Dado Kutaljevića, nekadašnji šampione, teške kategorije sa svojim golobom, sa druge strane Medonja od Ivana Galića i još mnogi drugi. Glavni sponsor je Grenade Banja Luka. Česi Mujo Foriću! Dicimo Republika Hrvatska, Batinar za četiri goste, tri zvanja, ovdje Brzenka. Paj Brinjo! Sali Bonetiće, Paj Karina Viteze, dolazi Ringić, Kučković i Dajeta, sa druge strane Ruško Benita Brajkovića, Benita u svoje štavljena i Zlatanu šampiona, Bosni i Hercegovine, druge kategorije. Ivone! 30.10. kaže Mujo Hrvatsić na jare, ja sam i moju Koridu.